Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetog Sofronija, patrijarha Jerusalimskog, svetog mučenika Pionija i druge s njim i prepodobnog Georgija Sinaita. Sveti Sofronije, patrijarh Jerusalimski, rođen u Damasku od znamenitih roditelja, sabravši svetsku mudrost, on ne bude ipak zadovoljan, nego pođe da sabire i čisto duhovnu mudrost. U lavri svetog Teodosija nađe se sa inokom Jovanom Moskom, koga uze sebi za učitelja, te zajedno s njim krete da obiđe manastire i podvižnike u Misiru. Lozinka mu beše svaki dan naučiti više duhovne mudrosti. Sve što su saznali zapisali su i posle izdali u 2 knjige pod imenom Limonar ili Cvećnik. Docinja su otišli u Rim gde Moska umre, ostavi amanet Sofroniju da ga prenese ili na Sinaj ili u lavru Teodosijevu. Sofronij ispuni želju svoga učitelja i prenese mu telo u lavru Teodosijevu, a potom zadrža se u Jerusalimu, koji baš u to vreme bio oslobođen od Persijanaca. Prisustvovao je povratku časnog krsta iz Persije, koga je car Iraklije na svojim leđima uneo u sveti grad. Stari patrijarh Zaharija, povraćen takođe iz ropstva, ne požive dugo, pa kad se preseli u onaj svet, zameni ga Modest, a posle ovoga, po kojoj se 364. zameni blaženi Sofronije. Sa osobitom mudrošću i revnošću on upravljaše crkvom 10 godina. Ustajaše u odbranu pravoslavlja od monoteliitske jeresi, koju on na svom saboru u Jerusalimu osudi pre nego što bi osuđena na 6. Vaseljanskom saboru. Napisao je žitije svete Marije Egipćanke, sastavio čin velikog vodosvećenja i uveo u razna bogosluženja neke nove himne i pesme. Kada arapski kalif Omar osvoji Jerusalim, umoli ga Sofronije da poštedi hrišćane, što Omar pritvorno i obeća. Kada ubrzo Omar poče da pljačka i zlostavlja hrišćane u Jerusalimu, Sofronije se sa mnogim vopljem moljaše Bogu da ga uzme između živih na zemlji, da ne gleda oskrnjenje svetinja. I usliša Bog molitvu njegovu i uze ga k sebi u dvore svoje nebesne 644. godine. Sveti mučenik Pionije i drugi s njim. Sveštenik Smirski postrada u Smirni u vreme Dekijevog gonjenja. Osudiše ga na raspeće, čemu on bi veoma rad. I čim vojnici sklopiše krst i položiše po zemlji, Pionije sam leže na krst, ispruži ruke i zapovedi vojnicima da mu prikuju ekseru ruke. Krst bude usađen u zemlju naopako i pod glavom mučenikom naložena vatra. Beše mnogo naroda naokolo. Pionije zatvori oči i u sebi moljaše se Bogu. Čak ni kosu mu ne mogaše oganj opaliti. Kada se najzad oganj ugasi i kad svi mišljahu da je on mrtav, Pionije otvori oči i radosno uzviknu: Bože, primi duh moj, i izdahnu. Ovaj svetitelj napisao je žitije svetog Polikarpa Smirskog, s kim se sada zajedno veseli u carstvu Hristovom. Postrada i proslavi se 250. godine. Prepodobni Georgije Sinait, iguman gore Sinajski, veliki podvižnik i pravednik. Paskalne noći angel Božji prenagao Jerusalim na službu Božju i vratio istog dana nazad na Sinaj. Upokojio se mirno u 6. veku. Pionije zbori na mukama, o građani znamenite Smirne, sugrađani čuvenog Omara. Ja znam što svak od vas znade, mi nijedan ono što ja znadem. Ja znam slatku sladost umiranja i još slađu u Hrista nadanja. Ja znam da me smrt umrtvit neće, no tek telo razdvojiti od duše. Ja znam da me angeli čekaju u dvorove Cara Nebesnoga, i angeli, proroci i sveci, mnoge vojske Božih ugodnika i za Hrista divnih mučenika. Ja znam da se vraćam domovini, odakle sam i dospeo amo. Ja cilj znade mojega stradanja
vi ne znate zašto me mučite, spas me čeka u čertok nebesni, ključaj zlobo na meni i besni. Spas me čeka raširenih ruku, udarite me sve na veću muku, teža muka ranije svanuće, smrt hitnija, duša veselija. Rasuđivanje. Nikako dobro ne svršava se samo našim trudom, no silom i voljom Božjom. Ipak, Bog i od nas iziskuje trud, saobrazan volji njegovoj. Ovo su reči svetog Varsanufija i Jovana. Malo reči, no mnogo rečeno. Mi se moramo truditi na obdelavanju i pripremanju svakog dobra, a da li će neko dobro i nići, uzrasti i plod doneti, to je od Božje sile i volje. Mi brazde oremo, a Bog seje, ako hoće. Mi sudove duha čistimo, a Bog uleva duha u te sudove, ako hoće. I on sve hoće što odgovara najvišoj mudrosti i celishodnosti, to jest njegovom domostroju ljudskog spasenja. Tumačeći reči Gospodnje, budite mudri kao zmije i nezlobivi kao golubovi, Matej 10:16, Sveti Zlatoust piše da je tu zapovest dao Gospod učenicima, da bi i oni sami nešto sarađivali, te da se ne pokaže sve kao delo same blagodati i da se ne pomisli da su oni dobili vence slave badava. I tako dvoje je neophodno za naše spasenje, naš trud i Božja blagodatna sila. Sozrcanje. Da sozrcamo Gospoda Isusa na sudu kod Kajafe i to, kako prvosveštenik jevrejski drži Gospoda unutra, u domu svom, okružena ljudima, skoro isto onako rđavim kao i on sam. Kako Petar sedi napolju u dvorištu kod vatre i kako se pred slugama 3 put odriče Gospoda Isusa. Kako i danas biva da se neki hrišćani iz straha od sveta odreknu Gospoda na taj način, što se i oni naprave kao da nisu hrišćani, da ne znaju zapovesti Gospodnje i ne mara za Gospoda. Beseda o drugom dolasku Hristovom. A kad dođe Sin čovečiji u slavi svojoj i svi sveti anđeli s njime, onda će sesti na prestolu slave svoje. Matej 25:31. Ovako reče Gospod i to baš pred samo najužasnije poniženje svoje, predvezivanje, pljuvanje, šamaranje, ismevanje i raspeće. U najcrnjim časovima on govori o najvedrijem i najslavnijem času svome. Pred užasni i bedni izlazak svoj iz sveta, on govori o svome ponovnom dolasku u slavi svoje. Najpre je došao iz pećine Vitlejemske, skromno i neviđeno, a idući put doći će na oblacima od angela svojih. Prvi put je kao nikao iz zemlje, a drugi put će se javiti s neba. Prvi put je stajao i klečao na zemlji, a drugi put će da sedi na prestolu slave svoje. I kad ponovo dođe u slavi svoje, neće biti neviđen ni za koga. Niko neće pitati kao zvezdari pri njegovom prvom dolasku gde je car. Svi će ovoga puta videti cara i poznati ga kao cara. No to viđenje i poznanje nekima će biti na radost, a nekima na strah i užas. Zamislite radosti onih koji su njegovu zapovest ispunili, koji su u njegovo ime molitve i dobra dela vršili, a naročito onih koji su za njegovo ime postradali. I zamislite strah i užas onih koji su ga pljuvali i šamarali i raspeli u Jerusalimu, kao i svih onih koji se kroz vekova posmevaju čudesima njegovim, rugaju imenu njegovom, gaze zapovesti njegove. Gospode milostivi, oprosti svima nama koji ime Tvoje prizivamo, a po nemoći grešimo. Oprosti nam pre onoga veličanstvenog i sudbonosnog časa, kada se budeš javio u slavi Tvoje sa svima svetim angelima Tvojim. Tebi slava i hvala vavek. Amin.